Raseljena lica koja su bileći nakon više od 20 godina dobila stanove ne kriju zadovoljstvo što su napokon riješili dugogodišnji problem i dobili svoj krov nad glavom. Mislim, nemam riječi, stvarno to je, znači, zadovoljstvo na nivou, sve okej, sretni smo svi i to je to. Ovdje je moj drugi dom, ovo su mi najdraži i najljepši dani koje provodim poslije rata ovdje. Regionalni stambeni program obuhvata BiH, Srbiju i Crnu Goru, a sredstva su uglavnom obezbijeđena od strane donatora, Evropske komisije, Sjedinjenih Američkih Država i zemalja Evropske unije. Za nas je ovaj projekat posebno važan jer konačno ćemo uspjeti da oko 14.000 porodica vezano za ovaj program dobije krov nad glavom. Ono što je veoma bitno jeste da zajedno na ovom projektu rade entitetske vlade, pored, dakle, susjedne država, entitetske vlade i lokalne zajednice, i najznačajnije ovdje je da lokalne zajednice i korisnici dobivaju mnogo toga što se rješava kroz ovaj regionalni stambeni program. Za finansiranje stambenih projekata i podršku u provođenju programa donatori su do sad izdvojili 287 miliona evra, od čega 64,5 miliona evra za projekte u BiH, a do sada je završeno oko 1200 stambenih jedinica. Zadovoljstva zbog završetka projekta izrazio je Gianluca Vanini iz delegacije Evropske unije u BiH. Zadovoljstvo nam je, dakle, što ćemo uručiti jednu od ovih zgrada u okviru našeg programa regionalnog stambenog zbrinjavanja. Bosna i Hercegovina, u Bosnu i Hercegovinu u okviru ovog programa uloženo 63 miliona eura, a inače je u regiji u ovaj program stambenog zbrinjavanja, prije svega za raseljene osobe, uloženo oko 200 milijuna eura. To su brojke, međutim, ono što je važno naglasiti jeste da je useljavanje i novi početak za ove porodice, i važno je da one dobiju priliku zaista i otpočeti taj novi život, prije svega reintegracijom u zajednicu. Svi korisnici će stambene jedinice koristiti po modelu socijalnog neprofitnog stanovanja i djelimično u okviru institucionalnih centara za smještaj. Ovdje želim napomenuti još jednu stvar koju ste prethodno čuli, da se ovdje radi i o promociji zakona o socijalnom stanovanju. Naime, svi objekti koji se izgrade u okviru ovoga programa ulaze u trajno vlasništvo jedinica lokalne samouprave, koji će na osnovu svojih podzakonskih akata o socijalnom stanovanju, na koje dajemo saglasnost, biti i dalje u prilici da u ove objekte smještaju kategorije, prije svega izbjeglih i raseljenih lica. U opštini Bileća još je ostalo oko 40 porodica iz kategorije raseljenih lica koje čekaju na rješenje stambenog problema.